A ti majke, mašallah. Ja kao da sam u sred Pariza, ne u srcu Sandžaka. Šta veliš, a? O, Amna, salam alaikum. Otkud ti ovdje? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa da ti budem iskrena, wallahi rekoše mi ako ne dođem u Amis, kao da nisam ni bila u Tutinu. Tako da došla sam da vidim šta to ima ovdje da se jede i da se pije. Nema šta nema. Hajde Bujrum, pa ćemo da vidimo. Za početak imamo bosansku kafu, ali smo je sad preuzeli pa je sandžačka kahva. Deba, kakva sandžačka kafa, zar to uopšte postoji? Kakva je to razlika? Pa znaš kako, sandžačka kahva ima dušu, a bosanska sat vremena dok je skuvaš. Boga ti, donesi mi jednu ovu mantiju, da vidim šta je to, da probam. A gdje je jedno, draga Amna? Kod nas se jedna jede samo dok se dijeti. Nećemo te gladno pustiti odavde. Pa čovječ, otkud ja znam? Pa valjda smo mi Sandžaklije poznati po gostoprimstvu. Donesi 2 mantije. Pa ovo je stvarno fino. Ali boga mi, ja bih rekla da je ova mantija iz Bosne. Moja Amna, mantije su sandžačke. Da su bosanske, nazvali bismo ih burekčić. O, mašala ti, bilo ti sve pojede. Kod nas u Sandžaku ko pojede 10 mantija, dobija specijalan certifikat. Stvarno? Dobijaš certifikat počasni gurman Sandžaka. Čestitam. Znaš šta, uzet ću ovu diplomu i kad je odnesem u Sarajevo, mislit će da sam otvorila restoran Mantija u Sandžaku. Amis restoran, mjesto gdje su Bosna i Sandžak zajedno. Bar na tanjiru.